بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد. Rekao je uzvišeni Allah u svojoj časnoj knjizi: وَأَطِيُوا اللَّهَ وَأَطِيُوا الرَّسُولَ فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْهِ مَا حُمِّلَ وَعَلَيْكُمْ مَا حُمِّلْتُمْ وَإِن تُطِيعُوهُ تَهْتَدُوا وَمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. U ovom časnom ajetu koji se nalazi u suri An-Nur, uzvišeni Allah kaže: وَإِن تُطِيعُوهُ تَهْتَدُوا, kaže pokoravajte se Allahu i pokoravajte se poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, i onda kaže na kraju: a ako mu se budete pokoravali, bit ćete na uputi. U ovom časnom ajetu imamo jedan uvjet, jedno obećanje. Uvjet je: ako mu se budete pokoravali, Allah vam obećava da ćete biti na uputi. Pa nema čovjek puta i načina i nema mogućnosti da dođe do upute osim nakon što se pokori poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. A ovo obećanje da ćemo biti na uputi, ono će se desiti neminovno, jer se obećanja u šarijetu ne dokidaju. Ne dokida se akaid, vjerovanje, obećanja, priče, ahlak, to se ne dokida. Jedino što se dokida su, to su propisi. Pa će uzvišeni Allah uputiti čovjeka ako mu se pokori. Kao što kaže uzvišeni, ili kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u hadisu koga bilježi imam Ebu Jala, Ibn Ebi Asim i drugi, kaže: men wa'adehu Allahu ala amelin thawaben fahuwa munjizuhu leh, wa men wa'adehu ala amelin iqaben fahuwa bil khiyar. Kome Allah obeća za određeno djelo koje čini nagradu, on će mu je upotpuniti neminovno. Znači, čovjek koji radi određeno djelo i uzvišeni Allah mu obećao za tu nagradu, odnosno za to djelo određenu nagradu, bit će mu, znači, upotpunjena. Pa kada čovjek posti dan na Allahovom putu, Allah će udaljiti između njega i vatre 70 godina. A dalje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu: a kome Allah priprijeti kaznom zbog određenog djela koje čini, može ga kazniti, a ne mora. Može ga kazniti, a ne mora. I to savršeno odgovara Allahovoj milosti. Dakle, kada je u pitanju prijetnja, može upotpuniti. A kada je u pitanju nagrada, upotpunit će je definitivno. Ako mu se budete pokoravali, bit ćete na uputi. U ovom hadisu, uzvišeni, odnosno u ovom ajetu, uzvišeni Allah, tebarake wa ta'ala, govori ljudima kako da dođu do upute. I stoga je pokornost ashaba bila bezrezervna. I stoga su bili na najvećoj uputi. Bili su najupućeniji ljudi koje je poznavalo čovječanstvo. Kaže Ebu Mesaud al-Bedri, kako bilježi vam Muslim u svome sahihu: jednoga dana sam, kaže, udario ili udarao svoga roba. Naljutio se Ebu Mesaud al-Bedri pa je udarao svoga roba. Pa sam, kaže, čuo iza mene da neko kaže: i'lem ja Eba Mes'ud, kaže, znaj obu Mes'ude. Kaže, pa se nisam okretao i dalje sam nastavio da ga udaram. Pa mi je rekao: znaj o Ebu Mes'ude, znaj o Ebu Mes'ude. Dva puta je to ponovio. Kaže, pa sam se okrenuo, pa sam vidio da je to poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Kaže, pa sam odložio svoj bić. Pa je rekao: znaj o Ebu Mes'ude, da je Allah uzvišeni moćniji nad tobom nego ti nad ovim robom. I'lam ya Aba Mas'ud anna Allaha aqdaru alayka minka ala hadha al-'abd. Znaj da kako si ti moćan nad ovim robom i možeš ga kažnjavati, da je uzvišeni Allah puno, puno nadmoćni nad tobom, pa te može isto tako kazniti. Pa kaže Ebu Mes'ud al-Bedri: pa nikada više svojom rukom nisam udario roba. To je, znači, pokornost. Dok je čuo riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme, nije više nakon toga kalkulisao, nego je odmah pokorio se i slijedio ono što mu je kazao Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Kod imama Buhari u njegovom sahihu ima predaja od Ebu Zera radijallahu anhu, kaže: došao sam jednog dana sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme do brda Uhud, pa mi je rekao: o Ebu Zera, ne bih, kaže, volio da je pri meni koliko brdo Uhud zlata, blaga, a kaže da prođe tri dana, a da to ne podijelim na Allahovom putu. O Ebu Zera, ljudi koji imaju puno,
na ovome dunjalku, imat će najmanje na ahiretu, osim oni koji budu dijelili ovako i ovako, a kaže, tih je malo. Kaže, o Ebu Zar, stani na mjesto gdje jesi i ne pomjeraj. Pa je, kaže, poslanik sallallahu alejhi ve selleme krenuo dok nije nestao u noćnoj tami. Kaže, pa sam nakon toga čuo gromke glasove. Kaže, pa sam se bobojao. Pa sam krenuo da vidim da se ne bi nešto desilo poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. Pa sam se sjetio njegovi riječi, ostani i ne pomjeraj. Kaže, pa sam stao na mjestu gdje sam bio. Pa je nakon izvjesnog vremena došao poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Pa mi kaže, o Ebu Zar. A Ebu Zar ga prekinu pa kaže, Allahu poslaniče, pobojao sam se za tebe. Kaže, zašto? Kaže, čuo sam gromke glasove. Kaže, jesi li čuo? Kaže, jesam. Kaže, to je Džibril a.s. Došao je Džibril a.s. da me obavijesti, da obavijesti moj ummet da će u džennet ući svako ko ne bude Allahu druga pripisivao. Dakle, svako ko kaže la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, i primjeni značenje tih riječi u svome životu, od namaza, posta, zekijata, hađa, dobročinstva i ostali stvari kojima uzvišeni Allah obavezuje svoje robove, on će biti stanovnik dženneta. Pogledajmo ovdje Ebu Zara. I iako je čuo gromke glasove i pobojao se za poslanika, sallallahu sallame, ostao je na mjestu i nije se pomjerao zbog naredbe Rasulullaha sallallahu sallam da ostane na tom mjestu. A oni su voljeli Rasulullaha sallallahu sallam više nego sami sebe. I bili spremni svoje živote da žrtvuju zbog njega. Ali su mu se pokorili onome što je tražio od njih. Kod imama Buharije i kod muslima također ima hadis od Anasa ibn Malika radijallahu anhu da je rekao, došli smo jednoga dana kod jednog čovjeka od ashaba, kaže, pa je servirao poslaniku sallallahu alejhi ve selleme ražov hljeb i koji je bio u sosu sa tikvicama i sušenim mesom. Kaže, pa sam vidio poslanika sallallahu alejhi ve selleme kako po sahanu traži tikvice, voli da ih jede. Kaže Enes ibn Malik, i od tog dana sam zavolio tikvice. Nije Enes ibn Malik bio ljubitelj tikvica, je li kao hrane. Međutim, kada je vidio da ih poslanik sallallahu alejhi ve selleme voli i da nastoji, znači, da jede najviše tikvice, kaže, od tog momenta sam ih zavolio. To je ljubav, to je slijedjenje. To je ono što se traži od vjernika. Da slijedi sunnet poslanika, sallallahu alejhi ve selleme. Kod imama Ebu Jale ima predanje od Ebul Musabbiha el-Mukrija, kaže, izišli smo u jednu bitku sa Malikom ibn Abdillahom el-Hasamijem, koji je bio predvodnik bitke. Pa smo prošli pored Džabira ibn Abdillaha, koji je vodio svoga konja i nije jahao. Pa mu kaže Malik, o Džabire, zašto ne jašeš, zašto se umaraš? Pa kaže Džabir, olakšavam mojoj jahalici. A čuo sam, kaže poslanika, sallallahu alaihi wasallam, da je rekao, men igbarret kademahu fi sebilillah, harremehu Allahu ala nar. Ko upraši svoja stopala na Allahovom putu, Allah će ga zabraniti vatri džehennemskoj. Neće, znači, ući u džehennem. Kaže prenosilac hadisa, Ebu el-Musabih el-Mukri, kaže, pa su ljudi počeli silaziti sa svojih jahalica jedan po jedan. Kaže, nisam nikada vidio više pješaka, a više jahalica što tog dana. Znači, shvatili su hadis poslanika, sallallahu alaihi sallame, čija se stopala upraše na Allahovom putu, neće gorjeti u džehennemu, da trebaju hodati. Iako ne mora znaš da je to definitivno ciljano tim hadisom, jer čovjek će u bitci uprašiti svoja stopala. I ovdje je ciljan džihad i borba na Allahovom putu, da čovjek zaštiti sebe i svoju vjeru. Međutim, oni su to shvatili, razumili na najpotpuniji način. Pa su iz tog momenta sišli sa svojih jahalica i nastavili, znači, hodati, primjenjujući sunnet poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, praktično u svom životu. To su oni koji su najbolje razumili riječi Rasulullaha, sallallahu alejhi ve sellem. Molim uzvišenog Allaha, tebareke ve teala, da nas učini od onih koji slijede sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme i koji ga praktično primjenjuju u svome životu.